Pravedni starac Simeon živeo je u Jerusalimu sve dok ga egipatski faraon Ptolomej II nije pozvao da učestvuje u grupi od 72 prevodilaca koji će prevesti sveto pismo Starog Zaveta na grčki jezik sa jevrejskog. Taj prevod nam je poznat kao Septuaginta. On će poslužiti za dalje prevode na slovenske jezike, poput srpskog, bugarskog, ruskog i druge. Pravedni Simeon je prevodio knjigu proroka Isaije. Pročitavši u originalu rečenicu, evo devojka će zatrudniti i roditi sina, mislio je da je reč devojka upotrebljena sa greškom i da treba prevesti žena. Međutim, istog trena mu se javio anđeo koji mu je rekao, veruj napisanim rečima, jer ćeš se i sam uveriti u njihovu istinitost, jer gle, nećeš umreti i okusiti smrti sve dok ne vidiš Hrista rođenog od presvete devojke. Od tog dana je Simeon žudno čekao dolazak Mesije. Doživeo je on tako duboku starost preko 100 godina, sve dok nije jednoga dana otišao u Jerusalimski hram. U isti taj dan kada je i Marija djeva donela sa Josifom mladenca Isusa, ne bili ispunili starozavetni zakon i propise, da dovedu pred lice Božije mladenca i prinesu određenu žrtvu. Starac je prepoznao duhom očekivanog Mesiju, uzeo ga na ruke i rekao, sada otpuštaš u miru slugu Tvoga, Gospode, po reči Tvojoj, jer videše oči moje spasenje Tvoje koje si pripremio pred lice svih naroda, svetlost da obasjava neznabošce i slavu naroda Tvoga Izraelja. Prepoznala je spasitelja u ovom detetu i proročica Ana, blagočestiva udovica koja se molila Bogu dan i noć, te je slaveći Gospod objavila Jerusalimljanima spasitelja koji im se rodio. Stara Simeon i proročica Ana su nerazdvojivi od drevnog hrišćanskog praznika Sretenja Gospodnjeg. Tada se pravoslavna crkva po celom svetu seća divnog susreta između Starog i Novog Zaveta. Dakle, 40. dan od Hristovog rođenja, kada je bio donešan od strane svojih roditelja u Jerusalimski hram, čudesno se smenili Novi Zavet u licu mladenca Isusa i Stari Zavet u licu pravednog Simeona Bogoprimca. Tako je otpočela nova hrišćanska era. 15. februar. Praznik Sretenja Gospodnjeg.